Nakon Pariza naša sljedeća destinacija je Luksemburg. Grad država monarhijskog uređenja. Ekonomski centar Evrope koji bilježi rapidan ekonomski rast. U Luksemburgu su Bošnjaci najbrojnija nacionalna manjina. U dva džemata smo održali promociju DNK projekta i od svih mjesta koja smo do sada posjetili, naišli smo na najveće interesovanje. Bošnjaci su uspješni u ovom gradu na više polja, tako reći. Jedno polje od toga nekretnine, edukacije i u politici isto ima dosta Bošnjaka koji su u politici, a isto tako i u sportu. Jedan od primjera, da navedem evo tako reći sebe, bavim se već duže vremena K1 i boksom i šampion sam evropske titule, šampion u boksu u Luksemburgu i 3 puta vice šampion svijeta. A tako isto ima i drugi šampiona u MMA borbi i u brazilijskoj džiu-džitsu, karateu, tako uopšte na ovom. Dobro ste rekli, Bošnjaci su naterani pa su napustili svoj domovinski prostor. Bilo da je riječ Bosna, bilo da je riječ o Sandžaku ili pak Kosovu i Makedoniji. Ono što nas je natjeralo, to je nedostatak jednakosti tretmana. Dakle, definitivno i u možda periodima kad je bilo najmirnije stanje na tim prostorima, nije postojala jednakost šansi za uspjeh za Bošnjake. Naš narod je vrijedan narod, a kad se pogledaju rezultati dole na terenu, vidi se da su naše sredine najzaostalije, infrastruktura u očajnom stanju, društvene pošasti raznih vrsta. Tako da su naši ljudi uslijed rata svakako, kako u Bosni i Hercegovini, tako na Kosovu, maltene gotovo pa ratna dešavanja u Sandžaku, možemo da kažemo, tenkovi su bili, to znate kao Novopazarac, bolje čak i od mene, bili iznad grada. Pored toga, dakle, oruženih sukoba, definitivno diskriminacije razne vrste. Ljudi su ovdje došli, ljudi su se ovdje snašli. Naša dijaspora u Luksemburgu, i ne samo u Luksemburgu, već u većini zemalja zapadne Europe, barem ono što ja znam i sa čime sam definitivno upoznat, je uspješna priča. Ljudi su uspjeli, može se reći, u životu, generalno govoreći. Dakle, to su uglavnom, samo ako se ograničimo ovdje sad na Luksemburg, Bošnjaci su uspješni privrednici, Bošnjaci su dobri domaćini, Bošnjaci su odgovorni građani ove zemlje, Bošnjaci su, vidimo iz dana u dan, aktivni političari, uzimaju učešća u političkom životu ove zemlje, ljudi od povjerenja, ljudi kojima se vjeruje, tako da su pokazali naša ovdje priča u Luksemburgu i generalno u zapadnoj Europi da smo mi ljudi koji imamo potencijala, ali nažalost nismo imali odgovarajući kontekst kako bi taj potencijal razvili na nivou koji je bio potreban i ostvarili uspjeh kako na ličnom nivou, tako i na kolektivnom vidu zajednice, ali i generalno društva u kojem se živi. Imamo probleme sa asimilacijom, ali nećete vjerovati, ne radi se o problemu asimilacije Bošnjaka u Luksemburžane ili u Francuze, već asimilaciji, pokušali asimilacije Bošnjaka u Crnogorce. Tu imamo konkretne, mogu reći slobodno, napade, utjecaje sa strane, pokušaje raznih
agentura, ako kažem, ne znam da li ću pretjerat i ne bih želio stvarno nikog lično da uvrijedim, međutim, stanje na terenu je tako da se vrši uticaj iz zemalja našeg porijekla kako bi Bošnjaci bili sve osim ono što uistinu jesu, a to su Bošnjaci, muslimani, odgovorni ljudi, evropski građani i evropska gospoda, kako naši neki intelektualci često vole da kažu. Ako ćemo da kažem što mi nedostaje, nedostaje mi sve. Cijelo to djetinjstvo i taj deo čaršije koji ima dušu, dok ovdje toga nema. Zahvaljujemo se gospodinu Mohamedu Ćemanu na pozivu i put nastavljamo prema Frankfurtu.